U ime svih u klubu mogu da kažem da smo izuzetno presretni što treći put učestvujemo u finalnoj utakmici Kupa grada. Na neki način to nam je bio cilj od prošlog Kupa grada. Svi smo nekako težili da se nađemo u finalu, pa tamo kako bude to jedna utakmica, ništa se ne zna. Smatram da smo time što smo ostvarili cilj da uđemo u finale sutra rasteretljeni, da će igrači da pokažu svoj maksimum. Svi smo se spremali unazad mjesec i malo više za tu utakmicu, tako da očekujem dobar fudbal. Stičem utisak da je sve bolje stanje u klubovima koje se takmiče u ovom rangu takmičenja. Vi ste treći put za redom, mladu ekipu imate. Kako je kod vas u klubu? Kakvi su vam igrači? Kako radite? Šta vas motiviše da... Da vam kažem, kod nas u klubu stvari sa moje tačke gledišta stoje baš dobro. Tako da trener ekipe radi odlično posao, igrači ga slušaju, treninzi se odvijaju, znači skoro pa imamo 10 igrača minimalno na svakom treningu, 2 puta nedeljno. Što se tiče, počinjemo sa pripremama i za klub gradove da nastavljamo i sezonu, tako da dosta radimo, dosta ulažemo. Mi finansiramo se i većim delom od turnira, sad smo skoro imali turnir u malom futbolu, tako da su pa 20 ljudi iz kluba uzeli učešće, to je sve volonterski odrađeno 10-11 dana, tako da kod nas pauze nema, radi se non stop i to je to.